Laos. Laos. Zaber. Oradan istiyorsun da ben. Oradan istiyorsun. Ай, да будешь.
Thank you.
11.9 za Beru sada. Beri. Mislim da je... Kako je sad kod vas? Ja dobio pa on dobio. Pa to je kuć. Jebi. Meni se po zadnjem poenu tako čini, zato ne znam. Koliko je bilo tu?